To malo ravnokotarsko mjesto u samo jednom danu izgubilo je 48 stanovnika i 15 branitelja. Do kraja rata broj ubijenih dosegnuo je 86. Gotovo da nema obitelji u Škabrnji koje netko od najbližih članova nije stradao u Domovinskom ratu. Slike koje su prestravile sve. Stradali Škabrnjani pohvatani po podrumima i zaklani. Nakon 3 mjeseca hrabrog odolijevanja, otpor Škabrnje ipak je slomljen. U podrumu s još 20 sumještana za krvava pohoda bio je i Mile Glavić. Čekaš smrt sebe, žene i 2 ćeri, 16 godina 12. A zna sam što će biti ako uđemo od moje ćeri. 3 dana neopisivog straha, 9 kilograma manje, no Mile je sebe i obitelj uspio spasiti bjegom u susjedno selo. Obitelj Pavičić imala je manje sreće. Sanjala sam, tata, da si moju ruku ti u svojoj ruci držao. I bila sam sigurna dok po oblacima si me vodio. Mlada Škabrnjanka koja je otvorila komemorativni skup imala je tada nepune 2 godine. Izgubila je oca, 2 djeda, baku i pradjeda. Iako se na najtužniji dan u godini kiša spustila na Škabrnju, ipak malo vedrine napokon. Prije 2 dana dogodilo se nešto prekrasno i mi smo do sad bili ponosni, ali taj novi osjećaj, taj ponos iznad ponosa je nešto neopisivo. Mladi Vukovarci koji su također u ratu ostali bez roditelja odlučili su na ovaj dan položiti vijence upravo škabrnskim žrtvama. Na ovu godišnjicu možda i najduža kolona sjećanja do mjesnog groblja do sad. Ljudi iz svih dijelova Hrvatske. Prijatelj Ante Gotovine prenio je generalovu poruku. U Škabrnju dolazi uskoro pokloniti se žrtvama. General Gotovina pretpostavio je, s obzirom na euforiju koja vlada, koja je logična i normalna, da bi svojim dolaskom možda stavio u drugi plan cilj zbog koga jesmo u Škabrnji. Zapovjednik Škabrnskog bataljuna po tko zna koji put ponavlja, zbog zlodjela u Škabrnji gotovo nitko nije završio u zatvoru. A što neko misli da Zorana Banić će biti satisfakcija svim Škabrnjanima za ono što su oni pobijeni? I dođe pravda, Marko. Dođe na bilo koji način. Ona će doći. Doće sigurno. Ovdje je išlo meso, golo meso, gola šaka na tenk. I tu ste pokazali tko ste i što ste. Škabrnjanka Snježana te 91. bila je trudna, završila je u zarobljeništvu, gledala u oči Ratka Mladića. Uspjela se spasiti razmjenom. Bila zarobljena sa svoja dva sina. Ante je tada imao 4 godine, Anđelo 2. Bila u drugom stanju, izgubila dite, završila u bolnici, jedva izvukla živu glavu. Nastavlja, mi smo samo vrijedni ljudi iz plodnoga kraja kojima nije bilo do rata. Samo smo se branili. Napokon to svi znaju.